Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa posebnim odeljenjem za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Beogradu uhapsili su 5 osoba zbog sumnje da su malverzacijama oštetili više osoba za oko 3 miliona dinara. Uhapšeni su sudski izvršitelji iz Valjeva GB, DJ, SV i SP zbog sumnje da su počinili krivična dela zloupotreba službenog položaja i pranje novca, kao i ZP koji se tereti da je izvršio krivična dela pranje novca i pomaganje u zloupotrebi službenog položaja, saopštio je MUP Srbije. Osumnjičeni se terete da su od januara 2018. do novembra 2019. godine fingirali sprovođenje izvršnog postupka. Kako se sumnja, oni su fiktivnom dokumentacijom izdavali naloge računovodstvu suda za isplatu sredstava na račun osumnjičenog bravara ZP na ime usluga obijanja i zamene brava na vratima koje on nije izvršio. Na ovaj način oni su, kako se sumnja, oštetili izvršne poverioce za 2.963.300 dinara. Kako je navedeno u saopštenju, postoji sumnja da je GB od decembra 2015. do decembra 2016. godine novac koji su izvršni dužnici uplatili na ime troškova postupka zadržao za sebe bez uplaćivanja na račun suda. Na taj način on je oštetio izvršne poverioce za 119.250 dinara. Osumnjičeni su uz krivičnu prijavu privedeni nadležnom tužilaštvu.